krst Gospodnji mužastveno primivši i time otkravivši zemlju sleđenu pod grehom, posejaste duhovno seme i crkvi čisto žito prinesoste, učenje koje sija dnevnom svetlošću. Njime kao svetionici svetite po celom svetu, prognavši besovsku hulu i svu jeres, jer bejaste veliki stubovi Hristove crkve. Nebeski ljudi, a zemaljski anđeli, vi u telu bestelesni život stekoste. Blažena utroba koja vas je nosila i koja je othranila 2 klasa mnogoplodna, kojima ste zasitili gladne narode i žedne napojili životnim pićem. Neiscrpnu hranu istočili ste obilato za sve. Ko vam može dostojnu hvalu izreći? Vi ste se javili ravni nebesima i sve podnebesno prošli ste stopama svojim. Sve ste sav obasjali. Blagosloven neka je jezik vaš, kojim posejaste duhovne reči na spasenje bezbrojnim narodima, primivši od Boga bogonadahnute dare. Mrak neznanja odasvud prognaste, pokazujući sobom uzor za sve i uz usta duhovnu sladost istačući. Postali ste rušioci vascelog paganstva, neprijatelji jeretika i progonitelji besova, svetlost omračenih učitelji najjači, neiscrpna hrana za gladnike, nepresušni kladenac za žednike, nagima obilne odeće davaoci, ubogima pomoćnici, putnicima domaćini, bolnicima posetitelji, napadnutima zaštitnici, slepima svetlodavci i zahvaćenim talasima životnoga mora velika nada, stena i pokriv onima što u vama traže pribežišta, judeima protivnici, Svete Trojice ispovednici, izvršitelji Božje volje i Božje veličine sluge, izvori Božje reči, nepresušni stubovi Hristove crkve, pečat pravde, štit vere, šlem spasenja, klas mnogoplodan, loza medotočna. Vaše su reči saće medovno, kojim nasladiste svu vaseljenu. Vi ste kao biser mnogocen istočili blaga Gospodnja, vi, prebivalište Božje volje, obitavalište Svetoga Duha, sasudi izabrani, koji pronesoste ime Hristovo po svoj zemlji, krst na sebi ponevši, prolazno prezevši i nasladu večitih stvari primivši, uvek prepodobni i istinski pastiri, molite se usrdno za svoju izabranu pastvu, odgoneći strasti i bede i napasti. Prosvetite našeg srca oči i učvrstite da dostojno sledujemo
po stopama vašim i uzimajući nam nemoći naše, odozgo silu podajte, da mi dostojno u Hristu poživevši naslednici postanemo pregnuća vaših i propovednici prave vere koju ste prenijeli, da svi jednoglasno proslavimo trosveto božanstvo, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u veke vekova. Amin.